Na izmaku ljeta svi smo uvijek nekako skloni tome da sabiramo, prebiramo, oduzimamo utiske iz prethodnog perioda, pogotovo ako je jedno fantastično ljeto za nama. Povod druženja sa kustosom istorijske zbirke muzeja Mirko Komnenović, Predragom Peđom Spajićem. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našli, evo da vidimo kako je to sve izgledalo u našem zavičajnom muzeju, kakva je bila posjećenost. Pa, što tiče sezone, kod nas još nije završila, septembar, oktobar, znaju da budu pogotovo septembar na nivou jula i avgusta, nekad čak i bolje od jula i avgusta, malo nas muči kiša u zadnje vreme, vremenskih manjih nepogoda je bilo. Što se tiče ovog ostatka sezone, na nivou, možemo reći da je na nivou od prošle godine, sad koliko će biti, da li bolje ili lošije, mislimo da, ćemo prebacit broj posjetilaca od prošle godine, ali ajde sačekamo septembar i oktobar, pošto za oktobar najavljuju fino vrijeme, tako da mislim da će to da bude mnogo bolje nego prošle godine. Dobro, ajde da se okrenemo malo ka bližoj budućnosti. Rekli smo da je još rano za osnovne škole da organizuju posjetu muzeju, ali imamo jedan izuzetno važan događaj, znači 21. Preksutra je 21. septembra. Na Malu Gospojinu je rođendan Mirka Komnenovića, našeg zadužbinara. Znači, to je 154 godine od njegovog rođenja, tako da smo krenuli smo prošle godine da praktikujemo jedan javni čas da odradimo sa učenicima iz škola, hrišćanskih škola, osnovnih ili srednjih. Sad, prošle godine je bila srednja, ove godine, u stvari osnovna, ove godine će da bude srednja. Takođe ćemo sutra da u goste primimo porodice kojima će biti uručen novac koji im pripada po testamentu koji je Mirko Komnenović odredio, a to je se 30% od onoga što kuća prihoduje na godišnjem nivou dodijeli djeci iz Herceg Novog, znači kojima je novac potreban bez razlike u nacionalnoj, vjerskom i svakoj drugoj pripadnosti. Tako da sutra imamo neko dešavanje koje će da obilježi ovaj septembar mjesec kod nas u muzeju. U redu, da li imamo još kakvih dešavanja u narednom periodu? Pa, kod nas ovdje obilježit ćemo dan oslobođenja grada, 28. oktobra to radimo svake godine i obično praktikujemo neki javni čas da odradimo, ali vidjet ćemo da li će biti nešto drugo. U galeriji je prije par dana otvorena izložba. Danas nam se vraćaju ikone sa izložbe ikona iz Trebinja i počinje se priprema izložba ikona koja će da se održi u Novom mjestu, zatim idu u Zrenjanin, Nikšić, Banja Luka, ne znam tačno redoslijed, tako da smo trenutno zauzeti oko tih nekih više organizacije, nekih budućih dešavanja nego što u skorijoj budućnosti imamo nešto konkretno ovdje. U redu, znači ovo divno mjesto koje je prava oaza mira, u stvari ovdje jako puno aktivnosti tokom ljeta u nekom prethodnom i u narednom periodu. Tako je. Hvala najlepša na izdvojenom vremenu i na informacijama, a mi vama želimo prijatan ostatak dana. Hvala.